Stavove o rezoluciji o Srebrenici srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović imaće priliku da iznese video linkom. Glasanje o rezoluciji u Generalnoj skupštini UN-a je po drugi put odgođeno. Njenom usvajanju se usprotivila Srbija uz pomoć Rusije i donekle Kine, koji lobiraju kod ostalih zemalja članica da glasaju protiv. Formalni predlagači rezolucije su Njemačka i Ruanda. Ni rezolucija, ni njeni ishod nisu rezultat rada ili sposobnost bošnjačkog kadra, već onih zemalja od kojih svaka ima svoje skelete u ormaru i svoje potrebe da se o njima ne priča, ali i na onom što danas zaokuplja pažnju svijeta. Odgađanje glasanja o rezoluciji predsjednik Republike Srpske smatra uspjehom srpskih političkih predstavnika. Naglašava da je rezolucija usmjerena protiv jednog naroda i da nije stav Bosne i Hercegovine. Očigledno da napori, prije svega, gospođe Cvijanović i Vučića, pa i nas koji smo na tim pitanjima radili, da smo nekim uspjeli da objasnimo da bi to moglo da bude veći problem nego bilo kakvo rješenje. Najbolje bi bilo da to se ne desi. Jer ako se i desi, ono će nesumnjivo izazvati ozbiljan politički i svaki drugi kuršus u samoj Bosni i Hercegovini. U usvajanje rezolucije uvjeren je potpredsjednik Republike Srpske Ćamil Duraković. Obraćanje Željke Cvijanović prema njegovom mišljenju neće uticati na već formirane stavove iskusnih diplomata. Ističe da rezolucija nije usmjerena protiv srpskog naroda, jer se u njoj kaže narodi ne spominju, već ratni zločinci od kojih se zvanične institucije trebaju distancirati. Ja sam skoro pa siguran da je dobra većina zemalja već nepromjenjivog mišljenja. Ja to ne bih nazvao lobiranjem Srbije, to je više opstruiranje Srbije. Jer pazite, lobirati za nešto, dakle, kada govorimo o slučaju Srebrenica i ovoj rezoluciji, mi ne dokazujemo ništa time. Dakle, sve ono što se je trebalo dokazati, dokazano je presudama međunarodnih sudova. U efekte obraćanja Željke Cvijanović u Savjetu bezbjednosti UN-a sumnjaju i pojedini politički analitičari. Šta ona može Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Drugo, očigledno je da je ona u zabludi kad misli da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine trebalo da se izjasni ovom pitanju, što je van pameti, zato što Ujedinjene nacije rade valjda po svojim pravilima, a ne po mišljenju, odlukama i stavovima državnih organa bilo koje zemlje. Vlada Republike Srpske usvojila je izvještaj koji je upućen generalnom sekretaru i zemljama članicama Savjeta bezbjednosti UN-a. U njemu se ističe opredjeljenost za ustavni poredak, kao i suverenitet i teritorijalni integritet BiH, ali i neophodnost zatvaranja OHR-a i odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine.